Salamu alaikum, zašto je poslanik Ali Islam zabranio Ali višeženstvo, zar to nije dozvoljeno Ali kao i ostalim muškarcima? Poslanik Islam nije zabranio Ali višeženstvo. Ovo je pitanje malo problematično. Ali je htio da oženi kćerku Ebu Džehla. Bio je muž Fatimin i htio je da dovede kćerku Ebu Džehla. Pa kad je to čuo poslanik Islam, odustao je. Rekao je ne može, osim da razvede Fatimu. Kaže, ne mogu se u kući jednog čovjeka spojiti kćerka poslanika i kćerka Allahovog neprijatelja. Jer Alija kada dovede sebi drugu ženu, ona je na stepenu koje žene? Prve, to je jedan, gotovo, ista, jedan je stepen. Stepen, znači Fatime, mezimice Allahovog poslanika, salasaname, odabrane žene da bude kao i stepen Allahove neprijatelja, ovaj, kćerka neprijatelja Allahovog. Drugo, to uznemirava Fatimu. A ono što uznemirava Fatimu, uznemirava i koga? Poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, iz milosti prema Ali i tomu zabranio. Da se Alija ne bi ogriješio. Jer Alija bi tu ne upao u grijeh. Jer on je bio razlog da se poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, šta? Ljuti, jel tako? A na ljuti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, to je teški grijeh. Pa je rekao poslanik u istom hadisu, kaže, ja ne branim ono što je halal. Ha, hoće kazati, to je dozvoljeno i tu ja ne ulazim u to, to je završeno. I sam to činim. Je li tako? Poligamiju, ženstvo. Ali ne može ta. Pa je zabranio samo jednu osobu, jednu ženu radi čega? Radi razloga koji postoji, koji je vidan očito. Nije rekao, ne, ne, Alija, budući s moj zet, zaboravi, nema toga ništa. Nije mu to kazao. Da mu nije zabranio. Nego je, znači, došao tu jedna iznimka da ne bude kćerka Allahovog neprijatelja sa njegovim zetom.